Zašto ni jedan nosač aviona ne smije ući u Crno more? Mnogi postavljaju pitanje zašto Zapad do sada nije poslao nosača aviona, helikoptera i drugih letjelica u pravcu Crnog mora. Odgovore možemo tražiti u aktuelnoj bezbjedonosno napetoj situaciji u tom regionu svijeta, ali i kao i aneksu ugovora o poštovanju plovidbe i tonaže Crnog mora donesenog još iz vremena 1936. godine. Djelimično je dozvoljena platforma sa jedne ili dvije letjelice. Sudar dva bloka je eskalirao i zahladio odnose Zapada i Istoka. Rusija i saveznice štite interese strateški vezane za budućnost prelamanja globalizacionih apetita. Koliko bi nosač aviona i prateći elementi iznenada uplovio u Crno more, ostvario bi letalan rizik od ugrožavanja svoje sigurnosti plovila, pod automatizmom potpada pod nišanske efektive dalekometnih obalnih raketnih sistema Baal i Bastion, kao i strateške udarne avijacije sa elementima konvencionalne mornaričko-vazdušne podrške. Rizik bi bio preveliki. Rusija je zatvorila pristupne tačke Kečkog Moreuza kao i sve pristupe akvatoriju Krimskog poluostrva. Nosači aviona bi bili izloženi sistemima za ometanje i direktnom udarnom raketnom silom od preko 50 diviziona raketnog značenja raznih taktičkih kalibara. S obzirom da više od 75% ubojitosti pripada oružju bržem od zvuka, problemi za plovne baze, desantne brodove i nosače aviona bi bili ogromni. Veliku opasnost za nosač predstavlja najintenzivnije raspoređeni protivbrodski raketni sistem dugog dometa 3M44 Progress, koji je komponenta razgranatog podzemnog raketnog kompleksa UTES. Ovaj kompleks komanduje sa velikim brojem podzemnih lansirnih infrastruktura. UTES ili UTES je program hladnoratovskog ambijenta sačuvan i modernizovan za aktuelne konflikte. Kao tajni projekt Objekt 100, Sovjetski savez je davnih kasnih 50. godina napravio ovaj kompleks kako bi pokrio crnomorske moreuze i sam region Krima. Danas UTES kontroliše modernizovane brze krstareće projektile dometa preko 100 km plus. Ulaskom nosača u ovaj sektor, kontrole UTES-a automatski je na nišanskom radaru i akviziciji samih raketa. Odbrana je nemoguća. Današnji odbrambeni mehanizmi nosača aviona ne mogu da koordinišu i trpe pritisak od preko 200 lansiranih projektila sa rasprskarajućim elementima uz protiv elektronsku zaštitu djelovanja. To bi bilo samoubistvo bez organizacije masovnog pozicioniranja vazdušne premoći i brodova, što je u to vrijeme i danas praktično nemoguće.